u novu godinu sa novim kanalima. TXTV novim i postojećim korisnicima daruje dodatne kanale. Kako doći do njih, provjerite na www.txtv.ba ili pozovite na 081 920 0000. Preuzmi svoju karticu na dar. Biraj najbolje, biraj TXTV. U večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo: kada će biti usvojen budžet Federacije Bosne i Hercegovine? Održana protestna šetnja majki Srebrenice. Divlje deponije smeća sve veći problem u Tuzlanskom kantonu. Omladinski košarkaški klub Sloboda večeras dočekuje ekipu Gradine. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. S vama u studiju Azur Delić. Povišena temperatura, glavobolja, grlobolja, curenje iz nosa ili začepljen nos. Otežano disanje, umor i iscrpljenost. Svi simptomi prehlade i gripe sada padaju u vodu. Rhinostop Hot brzo i efikasno ublažava sve simptome prehlade i gripe. Prehlade i gripi stop uz napitak Rhinostop Hot. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Pratite centralnu informativnu emisiju Crno i bijelo. Datum održavane sjednice novog saziva Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine još uvijek nije poznat. Zbog neusvajanja budžeta obustavljena je isplata invalidnina, poticaji za poljoprivredu i druga socijalna davanja. Nakon što su oštro reagovali iz poljoprivrednih i boračkih udruženja, danas se oglasila Jedinstvena organizacija boraca Tuzlanskog kantona. Delegatima Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine poručili su da imaju još 24 sata za usvajanje budžeta, kako borci ne bi bili prisiljeni poduzeti radikalnije mjere koje uključuju proteste i blokadu institucija. Nezir Trgovčević u odbranu Bosne i Hercegovine otišao je kao dobrovoljac. Kao nekadašnji radnik AIDE, po završetku rata dočekala ga je propast ovog preduzeća, a kao bivšeg borca razočarenje. Nezir danas sa nevjericom gleda na trenutnu situaciju u kojoj se boračke kategorije nalaze i, kako kaže, ni sanjao nije da će doći dan da djeca šehida, supruge, majke, ratni vojni invalidi i svi koji su stali u odbranu zemlje zbog političkih nesuglasica jedva preživljavaju. Igrom slučaja ja sam morao napustiti AIDU, otići kod privatnika, radio sam. Pošto sam ušao u godine starosti, ostali smo bez posla i ja se nalazim na birovu. Ja nikada nisam zamislio da se borim za ovakvu državu. Sa 41 godinom, 9 mjeseci i 23 dana staža, ja danas ne mogu otići i ostvariti svoju penziju. Zar je to država za koju sam se borio? Podsjećamo, iako su mandati za Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine dodijeljeni delegatima iz svih 10 kantona, a potom ih je utvrdila i Centralna izborna komisija, još uvijek nije poznat datum održavanja sjednice novog saziva Doma naroda, koji je jedini nadležan da usvoji budžet Federacije Bosne i Hercegovine. Upravo od usvajanja budžeta zavisi i isplata invalidnina, civilnih i ratnih, boračke naknade, isplata poticaja za poljoprivrednike, kao i isplata plata za budžetske korisnike koji se finansiraju sa nivoa federacije. Dom naroda ima još 24 sata da se sastane i donese budžet. Sve dalje će ljudi koji su u Domu naroda iz prethodnog saziva snositi odgovornosti. Kasnije invalidnine, kasnije penzije, kasnije naknade svim boračkim populacijama koji imaju na to pravo. Mi nećemo dozvoliti više da se mlatara sa ovom populacijom. Osim hitnog usvajanja budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, Jedinstvena organizacija boraca Tuzlanskog kantona od parlamenta Federacije traži da na prvoj narednoj sjednici prva tačka dnevnog reda bude zakon o demobilisanim borcima, kao i hitnu uspostavu vlasti na svim nivoima. Naredni koraci su što mi uporno izbjegavamo, jer znamo ako izađemo na ulice, blokadu izvršimo u Federaciji, znamo da opet treba da sjednemo i da dogovaramo i pregovaramo. Zato i pozivamo ponovo da su ozbilje, dobili su naše povjerenje i da donose zakone koje tražimo od njih.
Na dnevnom redu sjednice Jedinstvene organizacije boraca Tuzlanskog kantona našao se i nedavni istup zastupnika Skupštine kantona Sarajevo Damira Nikšića, koji je na zasjedanju glavnog odbora SDP-a u Sarajevu izazvao incident, vrijeđajući partijske kolege sa područja Tuzlanskog kantona. Članovi Jedinstvene organizacije boraca Tuzlanskog kantona zbog toga su zatražili od Gradskog vijeća Tuzla da Damira Nikšića proglasi personom non grata. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je donijela odluke o raspodjeli mandata u Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, i to jednog nedostajućeg iz reda Bošnjaka, dva nedostajuća iz reda ostalih i dva iz reda Srba od nedostajućih pet. Danom objave rezultata stiču se uslovi za konstituiranje Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjedavajuća Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine Lidija Bradara izjavila je da će sazvati sjednicu najkraćem mogućem roku od potvrđivanja konačnih ili djelomičnih rezultata, te da se ona nada da će sjednica biti održana već početkom sljedeće sedmice. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine u narednom periodu provodit će pojačani inspekcijski nadzor obveznika fiskalizacije, kod kojih je internom analizom utvrđeno da storniraju i reklamiraju značajan dio ostvarenog prometa. Inspektori Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine će aktivnost inspekcijskog nadzora provoditi svakog dana u toku radnog vremena i van radnog vremena, ali i u dane vikenda u cilju smanjenja sive ekonomije i povećanja porezne discipline kada je u pitanju obaveza evidentiranja prometa i izdavanja fiskalnih računa. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine podsjeća i građana da su dužni za svaku kupljenu robu ili izvršenu uslugu tražiti fiskalni račun. Autobaza fabrike namještaja Konjuh Živinice danas je prodata za 857.000 maraka. Riječ je o 11. po redu javnom nadmetanju koje je organizovano u svrhu prodaje imovine ove živiničke firme. Fabrika stolica, koja je također bila predmet prodaje, prodata je za 1.600.000 maraka, ali nije dobila potrebnu saglasnost povjerilaca Zavoda za zapošljavanje Federacije Bosne i Hercegovine, a potom i Razvojne banke Federacije. Imovina fabrike namještaja Konju Živinice u stečaju vrijedna je ukupno 49 miliona KM, a na današnjem nadmetanju nije bilo zainteresovanih kupaca za magazin Repromate. Salon namještaja za magazinom, fabriku furnira, stolica i stolova, benzinsku pumpu i ostalu imovinu ovog preduzeća. Novu cijenu imovine do naredne prodaje trebao bi odrediti odbor poverilaca. Ona bi trebala iznositi oko 39 miliona KM za ukupnu imovinu fabrike. Novo nadmetanje za prodaju imovine Konjuha bit će održano kraj marta. Članice Udruženja žene Srebrenice i ovog 11. na trgu žrtava genocida u Srebrenici prisjetile su se svojih najmilijih i zatražile kažnjavanje zločinaca. Osvrnule su se na formiranje komisija za Srebrenicu i Sarajevo i kazalo da je ovo osmišljen čin vladajuće strukture u manjem BH entitetu. Poručuju da neće dozvoliti ulazak članova komisije u memorijalni centar Potočari. Tri brata i otac Vasvije Kabilović Kadić ubijeni su u genocidu u Srebrenici. Njihovi posmrtni ostaci, odnosno dijelovi, pronađeni su u periodu od 2008. do 2011. godine i ukopani su u memorijalnom centru Potočari. Do danas posmrtni ostaci nisu kompletirani. Vasvija nam priča kako su živjeli skromno u zajedništvu sa ostalim narodima u svom rodnom gradu, međutim rat je sve promijenio. Nakon ubistva braće i oca, ostala je tuga i praznina. Ovo je 24. godina kako su pobjedna stradali. Kuda je se to jučer desilo? Iza svakog čaška ugla nešto pogledam, nešto očekujem kao da će se neko pomoći. Znam da nema od tog ništa, ali nešto u meni, neka nada postoji. Ali valjda čovjek u nadi umri. Mnoge majke, sestre i supruge umrle su ne dočekavši da ukopaju kosti svojih najmilijih. U memorijalnom centru Potočari do sada je ukopano više od 6600 ubijenih osoba. Oni koji su preživjeli genocid nakon nedavnog formiranja Komisija za istraživanje ratnih dešavanja u Srebrenici i Sarajevu ogorčene su takvim činom entitetske vlade. Kažu, presude su obavili sudovi u Hagu i Bosni i Hercegovini i zna se istina, a odluka vlade je zapravo djelo vladajuće strukture u manjem BH entitetu.
ovo se sve dešava znači svake 4 godine kad su predizborne kampanje, kad su političke ta previranja, u stvari zna se čija su previranja i u stvari zna se ko želi da gradi tu nekakvu sreću na nečiju nesreći. U memorijalni centar nećemo dati nikome da zaviri. Svi skupćemo tamo nekoliko hiljada žena i nije niko tam zaviri. Nuri su u genocidu u Srebrenici ubijeni mnogobrojni članovi porodice, među njima i brat, za čijim je posmrtnim ostacima tragala godinama. Pita se, zar to nije genocid? Sad, nakon toliko godina, ja nalazim jednu šaku. Znači, od njegovih posmrtnih ostataka, njegov identitet, znači, vjerujem u njegove posmrtne ostatke. Jedna šaka, njegova trenerka, njegov sat, njegovi korozirani ključevi, njegova jedna lijeva cipela, je li to bio genocid? Mirnim protestima i ovog 11. sa trga žrtava genocida u Srebrenici, članice ovog udruženja su poručile da žele pravdu i kažnjavanje zločinaca, a ne negiranje genocida. Od malih nogu, prvo roditelji pa onda i učitelji, svi nas uče da je priroda naša majka. Moja okolina, priroda i društvo, predmeti su u svim školama koje djeca izučavaju kroz osnovno obrazovanje. No poslije toga kada odrastu izgleda da sve zaborave. Poplave i klizišta koja sa sobom donose i gomile smeća, dar su majke prirode nama uzvraćeni istom mjerom kakav smo i mi njoj dali. Šporeti, frižideri, razne vrste odjeće, obuće, još mnogo toga na jednom mjestu. Nažalost, danas ne govorimo o pijaci i o tome šta možete kupiti na njoj, nego samo o jednoj od mnogo deponija u Tuzli. Dok se Tuzla izgrađuje kao turistički grad, centar grada redovno ukrašava novim fasadama, ali i novim sadržajima, samo 3 km od tog istog centra u tuzlanskom naselju Krojčica svakodnevno raste jedna od stotine divljih deponija u Tuzli. Čini mi se da svake godine sve teže i teže, zato što niko ovu situaciju ne uzima za ozbiljno, jer ovdje niko ne čisti ovaj prirodu. Znači, ovdje su onečišćene čitav jedan kompleks šuma. Ova šuma tamo na lokalitetu su zvana brda, to su bila pluća Tuzle, međutim ona su od 2007. godine isječena, a tu nam priroda kao bumerang vraća, u smislu da imamo klizišta, imamo onečišćavanje izvora zaraznih bolesti i tako dalje. Najveći problem u širenju divljih deponija predstavlja to što nadležne službe ne znaju uvijek ko je počinitelj onečišćenja. Upravo zbog toga mogu djelovati samo na način da deponiju očiste, ali tu se ovom problemu ne nazire kraj. Ali bi volio kad bi to moglo da se, da kažemo, brže sinhronizuje, a to samo možemo ukoliko nam građani koji to vide odmah da znamo i ko je. Da prema onome koje to uradio preduzmu mjere, jer bi tek na taj način uspjeli da smanjimo, jer onaj koji jednom bude novčano kažnjen, znači procesuiran za prekršaj koji čini, vjerujemo da bi to bilo učinkovito da se ne ponavlja više puta. Imamo određene iskustva kada su takvim građanima izdavani prekršaj i nalozi, pa se neki od njih požali na sudu, onda sud rješava u drugom postupku, izriče iz svoje nadležnosti novčane kazne. Privredni subjekti, sakupljači sekundarnih sirovina te građani koji ne plaćaju odvoz smeća najčešće prave divlje deponije, ističu mještani. Iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla poručuju da otpad treba ostavljati na predviđeno mjesto, a dva puta godišnje organizuju se i akcije odvoza krupnog i kabastog otpada bez dodatnih troškova. No oni koji nemare za prirodu najčešće je i ugrožavaju nemarnim ponašanjem. Više puta smo mi tu lokaciju, znači pored puta koja je nagijeta, više puta smo je čistili, ona zahtijeva i dodatno angažovanje mehanizacije, jako komplikovano i je teško očistiti, gdje stvarno nesavjesni građani odlažu tu otpad. Otpada i smeća na ravnoj trešnji šire se u nedogled. Ja sam skoro šetao sa svojim jednim prijateljom iz Njemačke. On se crvenio, ja sam crvenio zbog ovakvih slika koje su svakodnevne i koje svakim dahom se više uzmaju maha.
I dok se u šetnji prirodom svakodnevno susreću sa slikom otpada na sve strane, mještani Ravne Trešnje samo se mogu nadati da će oni koji su do sada odlagali otpad na zato nepredviđena mjesta postati savjesni građani i učestvovati u očuvanju prirodnih ljepota Tuzle. U cilju podizanja svijesti o potrebama bolesnika i težnje za stvaranje bolje zdravstvene i društvene zaštite za oboljele, svake godine u zemljama širom svijeta 11. februara obilježava se Svjetski dan bolesnika. Podjelom više od 140 simboličnih paketa pacijentima u dvije tuzlanske klinike, ovaj dan obilježili su i volonteri Gradskog Crvenog križa, a s njima je bila i naša ekipa. Više detalja u priči kolegice Arnale Šiljković. Svaka osoba na svijetu zaslužuje pažnju, a posebno oni koji su zbog bolesti odvojeni od svojih najmilijih. Da i oni ne budu zaboravljeni, potrudili su se volonteri Gradskog Crvenog križa, koji su ih danas, na Svjetski dan bolesnika, odlučili obradovati paketima koje su sami pravili. Na licima pacijenata u klinici za plućne bolesti moglo se vidjeti da su se ovom simboličnom poklonu, ali i činjenici da nisu zaboravljeni, posebno obradovali. Drago mi je, hvala vam. Da ste se sjetili da vas obiđete i dobiđete ovu kliniku. Ovdje ljudi, ja nemam riječi. Uslovi kakvi su, kako sestre rade. Ja im dižem kapu. Hvala vam da ste zdravi i živi kako mi. Jeste, pa da ima svega, ali opet je, nije suvišno. Osim za pacijente koji borave u klinici za plućne bolesti, volonteri Crvenog križa grada Tuzla pakete su pripremili i za pacijente u klinici za psihijatrijske bolesti. Osim što na ovaj način usreće sve one koji su u stanju potrebe, mladi volonteri podižu i svijest o potrebi brige za bolesne. Prije svega ispunjenost, znači usrećimo nekoga kome je sreća potrebna, svi oni imaju nekog uz sebe, ali da vidite taj dan nisu sami i prije svega kao i naša svaka akcija kada nekom donesemo osmijeh na lice, to nam bude nešto najljepše. Pored bolesnika, volonteri Crvenog križa na ovaj dan ne zaboravljaju ni medicinsko osoblje. To je dan kada se treba posvetiti i svim bolesnicima koji su, nažalost, nisu oni krivi zato što su u takvom stanju, a također je bitno spomenuti da se taj dan i treba posvetiti svima onima koji su posvetili svoj rad osobama brizi i njezi, znači o bolesnim osobama. Kroz projekat pomoći i njege u kući, volonteri Crvenog križa o bolesnicima i starim osobama koji su u stanju potrebe brinu svakoga dana, a tako će i nastaviti, jer, kako kažu, ovim ljudima trebamo brinuti svakodnevno, a ne samo jednog dana u godini. U okviru 18. kola prvenstva Bosne i Hercegovine, košarkaši omladinskog košarkaškog kluba Sloboda u Majdanu večeras dočekuju ekipu KK Gradina iz Srebrenika. Na tabeli prvenstva Bosne i Hercegovine ekipa Slobode trenutno zauzima treće mjesto sa 27 bodova, dok se večerašnji protivnik ekipe Gradine nalazi na 10. mjestu sa 19 bodova. Utakmica se igra od 19 sati i 30 minuta. Da, sinhronizovano, pedantno i posvećeno publikovanje video sadržaja na Googleovom video servisu YouTube može i mora biti prepoznato kao važan resurs i motiv za nadogradnju onako čvrstog povjerenja koji Radio Televizija Slon uživa zahvaljujući svom radijskom i televizijskom programu. Primjer je svakodnevno veliki broj posjeta, pregleda, ali i dijeljenja naših medijskih sadržaja. Da je tako pokazuje i brojka od 10.015.234 pregleda, koliko je 11. februara zabilježio administracijski tim naše medijske kuće, a koji iz dana u dan godinama nastoji svim gledateljima televizije Slon propuštene sadržaje blagovremeno prezentovati na internetu. Broj pregleda veći od 10 miliona posredstvom našeg YouTube servisa tek je uvertira u ono čemu se i novinarske, ali i tehničke ekipe uz podršku menadžmenta Radio Televizije Slon nadaju u narednom periodu. Bilo bi to sve u večerašnjem izdanju informativne emisije Crno i bijelo. Pratite nas i sutra kada emisiju uređuje i vodi Tahir Žustra. Ugodan ostatak večeri.